Slijedi pregled dnevne štampe. Evo naslovnica vijesti. Nacrtom fiskalne strategije predviđeno uvođenje poreza na dobitke od igara na sreću od 15%. Država planira još 5 miliona od kocke. Vlada očekuje da od ovog poreza nadoknadi dio koji gubi smanjenjem doprinosa za PIO. Grupacija priređivača igara na sreću protiv ovog predloga. Valerija Saveljić, bivša direktorica Solar gradnje, smijenjena sam bez razloga. Saveljić, nezvanično saznaju vijesti, ušla u sukob sa Marinom Jočić, kojoj je smijenila kćerku. Doktor Zoran Radovanović o aktivnom soju koronavirusa, COVID je i dalje teška bolest. 4 dana do predaje lista za izbore u glavnom gradu, još se tvrdi Podgorički Pazar. DPS kao i Bošnjačka stranka vjerovatno samostalno nije isključeno formiranje koalicije sa državnog nivoa koju bi predvodio PES. Članica glavnog odbora PES-a Petra Čelebić napustila stranku, to više nije ista partija. Čelebić će navodno biti na Podgoričkoj listi bivšeg ministra pravde Andreja Milovića. Za godinu dana 87 predmeta online prevara. Od mamaca za klikove do seksualnih ucjena. Naslovnica dana, Crna Gora bez jedinstvene evidencije o maloljetnoj djeci čiji su roditelji na odsluženje kazne, podaci UX-a za zatvor u Bijelom polju pokazuju, iza rešetaka očevi 110 mališana. Intervju poslanik socijaldemokrata i funkcioner Evropskog saveza Nikola Zirojević. Bošnjačka stranka nije balans, već partija koja služi interesima pojedinaca. Valerija Saveljić više nije izvršna direktorica kompanije EPCG Solar gradnja. Mujović ljut, traži smjene zbog smjene. U cetinskom naselju Medovina, gdje je prije 2 godine ubijeno 10 osoba, porodice stradalih i građani zapalili svijeće, direktor policije ocijenio, na Cetinju policija reagovala, sistem zakazao. Kritike na račun ponovne centralizacije izbora direktora škola u NVO i opoziciji ocjenjuju, režim pravi glasački rezervoar u prosvjeti. Direktorica Nacionalne turističke organizacije Ana Tripković-Marković o tekućoj sezoni, Ruse i Ukrajince pokušat ćemo da zamijenimo gostima sa Zapada. Naslovnica pobjede, sukob u vrhu vladajuće koalicije između ministra energetike iz pokreta Evropa Sad i za budućnost Crne Gore zbog netransparentnog razrješenja izvršne direktorke Solar gradnje, čeka se stav premijera i centrale PES-a. Jočić smijenila Valeriju Saveljić, Mujović hitno zatražio od EPCG smjenu odbora Solara. Intervju, Vladimir Drobnjak, vršilac dužnosti direktora fonda PIO, penzije će biti redovne, usluge brže i bolje. Predstavnici malih drvo prerađivača na sastanku u Ministarstvu poljoprivrede obrazložili zbog čega insistiraju da se nedavno realizovan javni poziv za redovnu sječu poništi, štrajk pred vladom sjutro u podne ako odluke tendera ostanu na snazi. Komemoracija povodom smrti istaknutog crnogorskog glumca Stevana Radosinovića održana u CNP-u. Volio je pozorište u sebi, a ne sebe u pozorištu. Igor Milošević iz ADP-a Zid u nastavku naš gost. Igore, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Na naslovnici vijesti, tema koja je bliska organizaciji s koje nam dolaziš, nacrtom fiskalne strategije predviđeno uvođenje poreza na dobitke od igara na sreću od 15%. Država planira još 5 miliona od kocke. Sa druge strane, grupacija priređivača igara na sreću protiv je ovog predloga. Šta misliš o ovakvom rešenju? Gledajte, ovo je prvo povezano s ovim paketom mjera fiskalne politike. Kao što vidite, svaka mjera se ponosi pretresa i pokušava da se na neki način ospori. Što se tiče samog oporezivanja dobitaka, ja postoje rijetkost da negdje ne postoji takva opcija. Prosto dobitak je nešto što je oporeziva kategorija i ona se kreće u nekim zemljama iznad 50%. Tako da uvođenje ovakve mjere nema samo za cilj prihodovanje u budžetu, nego ja mislim i elemente
koje mogu opravdano ili neopravdano da sumnjamo da postoji mogućnost sprečavanja pranja novca preko isplate dobitaka. Tako da to je još jedan razlog zbog čega je potrebno uvesti praćenje tog kompletnog sistema. Mi smo imali, imamo, s obzirom na iskustvo i dugi niz godina iskustvena saradnje sa ljudima koji imaju problem, ali i saradnje sa priređivačima, jer nikad nismo bježali te saradnje u smislu uspostavljanja komunikacije na onim principima koji su značajni kad je u pitanju i odgovorno priređivanje. Imali smo niz nekih predloga koje smo željeli da predstavimo, pošto ovo vodi potpredsjednik vlade Koprivica. Mi smo se ponudili da mu predočimo naše neko viđenje prije donošenja zakona, prije donošenja ovih mjera kako bi se na neki način moglo efikasnije regulisati i to tržište, ali također spriječiti negativne posljedice. Iako je tu bilo javnih nekih poziva preko medija da je on otvoren i tako dalje, nije nam se odazvao na tu neku našu inicijativu. Kako to doživljavate i šta je do sada postigla komisija? Mislim da ni javnost ne vidi prisustvo te komisije. Ne znamo ni ko su, ko su članovi, nego efekti toga nisu nešto prisutni u javnosti, nismo informisani, možda svašta rade, možda ništa ne rade, ali ono što je bitno jeste da o tome šta oni rade, mi tu nemamo previše predstave. Tu je u jednom momentu ministarstvo, odnosno potpredsjednik se zaletio sa nekom pričom oko limitacije i ograničenja nekih koja su vezana za udaljeno, za mnoge stvari koje su prosto ne daju efekta nekoga značajnoga i zbog toga smo želeli da ukažemo, a sve u kontekstu i ovog paketa, i poreske politike i praćenje dobitaka, uloga i tako dalje. Znate, to je poznat mehanizam koji služi mnogim destinacijama za pranje novca, tako da kažem, to može biti još jedan od razloga vlade, ne samo punjenje budžeta, jer ja ne vjerujem da to može biti samo 5 miliona, jer s obzirom na podatke koje nam ukazuju da ogroman broj ljudi danas u Crnoj Gori kocka da je to iznad. Imate li podatak? Pa gledajte, mi smo ranije... Svi govore, to su frapantni podaci. Imate li vi podatak koliko mladih je odrasli? Mi te podatke koje smo radili, oni se ne mijenjaju. Oni mogu biti samo veći. Mi ranije smo imali podatke da preko 85% mlade, muške populacije ispod 16 godina, pa do nekog perioda 21. godine ima naviku. Koliko je mladih u problemu od toga? Gledajte, tu su sad stvari vrlo rastegljive zato što postoje različite kategorije tih ljudi. Ima ljudi koji su vrlo aktivni, ali nisu problemi. Imate problematične kockare, imate patologiju. Mi ne možemo to da utvrdimo na osnovu onog broja bez osnovu onih nekih opštih pokazatelja da to može, da patološki mogu da budu par procenata, da u problemima sigurno da nas u Crnoj Gori ima 10% od ukupnog broja koji se intenzivno kocka. To je promjena načina ponašanja, promjena modela, razmišljanja i tako dalje, gdje je potrebna psihoterapija da bi se izašlo iz problema. Što imate, manji problem, to su veće mogućnosti za izlazak, ali kažem i država mora u tom procesu aktivno da učestvuje, a ona to ne radi. Ona sve to gleda kroz poresku politiku koja, odnosno mogućnost da se prihoduje u budžet, jer je budžet naravno važan da bi se isplaćivala plate ovima koje intenzivno uhljebljavaju kroz različite institucije. I to ide u jednom takvom kolu i onda se danas javnost više bavi koliko priređivači pune kasu, a priređivači uvijek, to je veoma razgranata industrijska grana, razumijete, vi danas imate ogroman broj zaposlenih ljudi u tom dijelu privrede, generišu svi ogromni profiti. Priređivači tvrde da će ovakva mjera smanjiti prihode za 30% i da će igrači otići na strane sajtove. Je li to
utemeljeno? Pa gledajte, da je značajan broj ljudi, da online je sve više i više zastupljenije kad je u pitanju kocka. Ima tih mogućnosti, zavisnosti kako mogu da se isplaćuju sa stranih sajtova. To može biti pokazatelj, ali mislim da te brojke ne znamo dakle su. Znači, ne znam na osnovu kakve analize su utvrdili takav procenat. Također morate da znate da ako imate bilo koji sistem za isplatu, da su minimalne provizije također nisu male. Mogućnost dođe do prevarnih radnji također može biti značajne. Tako da nisam siguran da će baš nešto značajan broj odlaziti. I to je dio paketa, razumijete? Vi ako želite da uvodite i ovaj sistem, vi morate da zaštitite također ovaj dio privrede, napravite sistem koji će da onemogući nekom ko nije, a tako kažem, ne doprinosi budžetu Crne Gore da bude limitiran u smislu prisustva na našem tržištu. Tako da ima jako puno sve to povezano. Ne možete se baviti samo jednim aspektom problema, a da ne gledate poresku politiku i zaštitu priređivača. Imate jedan kompleksan model koji mora da se država bavi, koliko se bavi neko sami procijene građana. Valerija Saveljić, bivša direktorica Solar gradnje, kaže: smijenjena sam bez razloga. Saveljić je, navodno, nezvanično saznaju vijesti, ušla u sukob sa Marinom Jočić, kojoj je smijenila kćerku. I ovo je vijest koja je obilježila dan za nama i evo je na svim naslovnicama dnevne štampe. Što vam govori ovaj slučaj? Pa on je, ja ne ulazim u te spekulacije ko je zbog čega i na koji način smijenjen. Ono što je sigurno nije smijenjen zbog toga što to preduzeće ima nekakve realne okvire poslovanja. Jer taj model je isto kao i Željezara najavljivan kao model koji će se probiti na strano tržište, koji će doprinijeti ovome i onome, ali čini mi se da mnoge stvari Crne Gore se naprave na brzinu, a značajan, kao što vidite, broj nezaposlenih u Nikšiću je rapidno se smanjio upravo zbog državnih preduzeća, upravo zbog povećanja broja zaposlenih i otvorenih radnih mjesta u elektroprivredi, u solaru i tako dalje. Tako da ne samo ta smjena, nego većina, kao što vidite, vi ne možete da nađete direktora ili, ne znam, board koji traje preko pola godine. Ne možete vi da sagledate poslovanje na osnovu par mjeseci, tako da a uvijek imate ono isticanje one iz URE ili one iz ovoga, što pokazuje da na tim pozicijama ne dolazi se na osnovu profesionalnih kompetencija, nego na osnovu partijske podobnosti, uključenosti. Tako da, svidio mi se juče neko je komentarisao da u analizi da u suštini da su partije postale najveći privredni subjekti u Crnoj Gori koji utiču na sve, na dominantno, na privredne tokove i zapošljavanje u Crnoj Gori. 4 dana uoči početka predaje lista, neizvjesno kako će ključni politički akteri na izbore u glavnom gradu. Još se tvrdi Podgorički Pazar, pišu vijesti. Iako iz bivšeg DF-a tvrde da nije otpisana koalicija većine stranaka sa državnog nivoa, vijesti saznaju nezvanično da je istraživanje javnog mijenja za potrebe demokrata pokazalo da takav savez ne bi dao sinergijski efekt. U Podgoričkom odboru DPS-a u toku je proces predlaganja kandidata za odbornike, bez do sada nije razgovarao ulasku u neki koalicioni aranžman. Šta očekuješ? Pa gledajte, što se tiče izbora, jako bi bilo značajno da kad se, kažem, nakon izbora govorimo o tom dijelu, da se utvrdi šta je to program onog koji će da upravlja gradom. Jer vidite, kampanja je počela ne samo u Podgorici, nego u mnogim gradovima. Juče su počele se grade stanovi opet jednim suludim konceptom dodjele, ne znam, po nekakvim uslovima gdje vi od vlasništva građana koje je u visini od miliona eura ustupate za izgradnju
stanova na takav način, što je, kažem, potpuno jedan koncept koji nije prepoznat nigdje u svijetu. A ovdje što se tiče, kažem vam, Podgorice, bitno je da na kraju ko napravi tu neku koaliciju se zna što je program. Vi vidite da u ovom sazivu je bilo, ne znam, 11, 12, ne znam ni koliko je partija bilo, pa su se oni dijelili. Vi ne znate više kakvog programa oni stoje. Jer svi obećavaju, ne znam, sad imate, ne znam, određene partije koje podsjećaju na obećanja. Ali ne vidite ni jedno od tih obećanja ne da je ostvareno, nego da je započeti osnovni bazični koraci koji će ići ka tom pravcu. Iz tog razloga građani mogu biti relaksirani, neće tu nekih prevelikih promjena biti. Misliš zaista da neće biti velikih promjena? Ovi izbori tiču se samo političkih partija, ne tiču se građana. Jer u konačnom obliku to će biti nekakvi konglomerat više partija, vidite, ovdje će biti 10-15 lista i dobar dio tih malih lista biće sistem da oni dođu da uzmi jedan dio ako uđu u nekakvu koaliciju. Neće oni, izuzimajući čas pojedincima, jeli, neće oni iznijeti neke kvalitativne stavove koji će uticati da se politika u glavnom gradu promijeni. Naravno, oni ne može toliko da se promijeni jer dominantno je ova država centralizowana. Tako da vi kao grad koji ima možda novca da investira možda i u obrazovanje, u socijalnu politiku. Politika opštinska na lokalnom nivou nije komunalna politika, nego je politika efikasnih servisa za građane. A ti servisi nisu socijalni servisi, nego zadovoljavanje potreba građana u različitim oblastima. Prvo, funkcionalni servisi i elektronski koji trebaju da budu od strane institucija. A sa druge strane imate mnoge kategorije građana koji imaju vrlo specifične potrebe. A vi to završavate na način koji je, razumijete, sadite malo ovdje parkić, malo ovdje klupica, malo ovdje tako dalje i onda se hvalite na način kako ste vi čudo učinjeli. Ovaj grad je bio jedan od najzelenijih u bivšoj Jugoslaviji. I ovaj grad je funkcionisao i mnogo prije ovih svih koalicija. I kažem, za građane, nažalost, u tom kontekstu govorim, je potpuno nerelevantno da li će neko imati 15, a neko ili 10%, neko 16. Na kraju će uslijediti mukotrpni, ako bude ista praksa, a ne vidimo šta nas to može uvjeriti, će biti drugačije. Sve do onog momenta dokle se ne ukrupne partije, dokle se ne naprave ozbiljni blokovi, dokad se ne promijeni sistem da vi u gradu imate predstavnike mjesnih zajednice, decentralizovani model koji bi mogao da doprinese da građanin zna komu je predstavnik u lokalnom parlamentu i da on ne može da donosi odluke samo zbog vrha partije, nego mora da dođe kod komšija da im objasni i da oni znaju ko je njihov predstavnik. Mislim da neće biti nekih prevelikih pomaka. U tom kontekstu govorim, ne u kontekstu šta će koja partija uraditi, jer na kraju, evo vidite, imate danas i tekst iz Budve, 2 mjeseca je prošlo, Andrijevica, Berane, da li moramo da posjećamo koji još gradovi, Šavnik sramotni u tom kontekstu, kriza i u nekim drugim gradovima, leto Nikšića vjerojatno čeka da dođe do izbora, možda i regularnih. Tako da vidite da i sve to na kraju, ako se završi, završi se trgovinom, mjestima, resorima, feudima, političkim, tako da, u tom kontekstu pričam. Igore, hvala ti najljepše. Važi, hvala vam.